Miroljub Petrović, rođen je u Odžacima 22. februara 1965. Srpski je konzervativni publicista, javni govornik, inženjer geologije i doktor filozofije. Poznat je kao zagovornik naučnog kreacionizma. Tvrdi da je poreklom iz srpskog plemena Kuča, selo Kosor, današnja Crna Gora. Kao direktni potomak Kučkog vojvode Radonje Petrovića te Đurđa Kastriota Skenderbega. Isto tako tvrdi da je rođak košarkaša Dražena Petrovića, Luke Dončića i pevača Ace Lukasa. Doktorirao je na temu povezivanja nauke i religije, filosofiju na Univerzitetu Aleksandar Ion Kuza u Jašiju u Rumuniji. Oženjen je i ima troje dece. Uprkos svojim tvrdnjama, Petrović nije doktor medicine, niti zdravstveni radnik. Miroljub Petrović nije pravoslavni hrišćanin. Miroljub Petrović, zvani Britka Sablja, se zalaže za teokratsko državno uređenje. Potencijalna država u kojoj bi bila teokratija zvala bi se po njegovim rečima Ilirija ili Balkanski Izrael. Miroljub Petrović je do sada napisao 7 knjiga.